قلبي ينادي يا رب يا صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب يا صاح يا هادي يا رب وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. A oni koji su se gospodara svoga bojali u povorkama će u džennet biti dopovedeni i kad oni ga dođu, a kapije njegove već širom otvorene, čuvari njegovi će im reći: mir vama, od grijeha ste čisti, zato uđite u njemu ćete vječno boraviti. Aktivna islamska omladina Linz. Koga god muslimana da upitate zbog čega živiš, kazat će, i trebao bi bar da kaže, živim za to da bi ušao u Allahu dželešanu džennet, da bi ušao u džennetska prostranstva, da bi mi se uzvišeni Allah te bareke ve taala smilovao. A najveća, braćo, nagrada, najveća blagodat čovjeka u džennetu jeste da gleda u lice uzvišenog Allaha te bareke ve taala. To je najveća blagodat koju će vjernici dobiti. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga moje braćo, uzvišeni Allah te bareke ve taala je čovjeka stvorio na ovoj zemlji sa jednim jedinim ciljem, a to je da obožava svoga gospodara te bareke ve taala. Kaže uzvišeni: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." A ljude i džine nisam stvorio nego samo da mi pokorni budu i da meni ibadet čine, da mene jednog jedinog obožavaju. Jer uzvišeni Allah te bareke ve taala, draga moja braćo, kao stvoritelj ljudi najbolje zna šta je čovjeku potrebno na dunjaluku. I niko ne može čovjeku dati na dunjaluku način i put i pravac i sistem koji će živjeti. Ne može to niko učiniti bolje od uzvišenog Allaha azza wa dželle, jer ga je on stvorio, a tvorac najbolje zna šta odgovara čovjeku. Ibadet uzvišenom Allahu te bareke ve taala znači pokornost stvoritelju u velikom i malom. Da čovjek ne ostavi ništa, ni velikom ni malo, a da se ne pokori svome gospodaru. To je ibadet kojim je Allah dželešanu zadužio ljude i džine. Ta razumna stvorenja, zadužio ih je, znači da mu budu pokorni u velikom i u malom. Na način kako je to uzvišeni Allah dželešanu od njih
tražio. Da bi time zaslužili vječna uživanja kod svoga gospodara Azze wa Džel, džennete firdeuse, ili da bi zaslužili time nesnosnu patnju. Jer, braćo, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je džennet okružen sa teškim i neugodnim stvarima, a da je džehennem okružen sa ugodnim i duši lahkim stvarima. To jeste da čovjek koji hoće put do dženneta, on je trnovit. Put do dženeta, braće, nije jednostavan. Mi se mnogo puta varamo pa smatramo da je dovoljno da čovjek samo bude musliman, ponekad riječju ili nekim malim neznatnim djelom, i da je samo to dovoljno da bi čovjek bio pravi musliman. To je greška. Čovjek će biti pravi musliman tek kad se Allahu dželešanu sasvim pokori i sasvim uđe u Allahovu vjeru. Tada će biti pravi vjernik. A tako džennet, on je okružen, oprostite, tako džehennem, on je okružen sa prohtjevima i sa stvarima koje duša voli. Pa je put do džehennema jednostavan i lagahan. Niko se ne mora truditi da zasluži džehennem. To je jednostavno. Oko toga nema spora. Problem je doći do dženneta. Problem je doći do te skupe Allahove tebareke o teala robe. Draga moja braćo, ulazak u džennet Allahov tebareke o teala jeste osnovni cilj svakog muslimana, vjernika, čovjeka koji je shvatio vjeru. Koga god muslimana da upitate zbog čega živiš, kazat će, i trebao bi bar da kaže, živim za to da bi ušao u Allahovu dželešanu džennet, da bi ušao u džennetska prostranstva, da bi mi se uzvišeni Allah te barek je o tala smilovao. To je moj jedini i osnovni cilj od moga života na ovoj zemlji. Kaže uzvišeni Allah te barek je o tala: kullu nefsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Svaka duša će osjetiti smrt. Svaka duša će osjetiti smrt i smrtne tegobe. A potom ćete na sudnjem danu kod Allaha dželešanu biti nagrađeni za ono što ste činili. Bićete nagrađeni ili kažnjeni za ono što ste činili. A onaj koga Allah dželešanu spasi vatre džehennemske, da ne završi u džehennemu i uvede ga u džennet, takad faz. To je onaj koji je uspio. To je pravi sretnik. وَمَا الْحَيَاتُ دُنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. A dunjalučki život na ovome prolaznom svijetu nije ništa drugo do varljivo jedno naslađivanje. Samo da se čovjek naslađuje, varljivo da se naslađuje, a to sve na kraju prolazi. كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ. A sve što je na dunjaluku proći će. Sve, braćo, ništa živo neće ostati. I svi su ljudi svjesni da će proći kroz ovaj dunjaluk i da će umrijeti, da ne mogu nikako vječno ostati. I pored toga vidite ljude ponašaju se kao da će vječno boraviti na zemlji. Kao da će vječno boraviti na zemlji. Duge nade. I to je ono što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da srce starog čovjeka, starca, ostaje mlado u dva slučaja. U želji za imetkom i u dugim nadama. Koliko god da je star, nikad mu nije dosta. I uvijek se nada živjeće toliko i živjeće toliko. Kao da ne pomišlja da će jednog dana napustiti ovaj svijet i da će proći. Sve će umrijeti, ljudi i džini će otići, braćo. Meleki otiće. Otiće i Džibril i Israfil. Na sudnjem danu kada Allah te barake o ta'ala naredi da melek smrti uzme duše Israfilu i Džibrilu, pa će doći melek smrti pred Allaha te barake o ta'ala, pa će ga Allah dželešanu pitati: ima li još neko osim nas dvojice? Pa će kazati melek smrti: nema, gospodaru moj, sve što je bilo, svima sam duše uzeo. Ničije duše u njegovom tijelu nisam ostavio. Pa će Allah dželešanu njega usmrtiti, meleka smrti. Pa će uzvišeni Allah azza wa dželle smotati nebesa i zemlju sa svojom desnicom, a mi ne znamo kakva je njegova desnica, ali potvrđujemo da Allah ima dvije desnice. Oba dvije ruke Allahove su desne, kako bilježi imam Muslim u svome sahihu. Allah ima dvije ruke, a oba dvije su desne. Jer je lijeva ruka, to je nešto
što ukazuje na nepotpunost